Za učenike osnovnih i srednjih škola danas je počela nova školska godina. Na teritoriji grada Vranja zvono se oglasilo u svim osnovnim i srednjim školama. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković prisustvovao je dočeku koji je u osnovnoj školi Svetozar Marković organizovan u čast đaka prvaka kojih na teritoriji grada ima oko 750. Ovo je poseban dan za đake prvake i njihove roditelje kojima želim puno uspeha u školovanju. Obrazovanje je najznačajniji segment našeg društva i budućnost, naglasio je gradonačelnik dr. Milenković. I u ostalim školama organizovane su priredbe i svečani doček prvaka. Nakon pauze od 3 meseca, danas je ponovo počela da radi Narodna kuhinja u Vranju. 5 dana u nedelji 450 korisnika dobijaće topli obrok narednih 9 meseci. Program rada Narodne kuhinje u Vranju finansira se sredstvima Republike i grada. Predstavnici Saveta za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, njih 80-ak, u saradnji sa zaposlenima u zdravstvenom centru, organizovali su akciju sređivanja kruga oko ove zdravstvene ustanove. To je podrazumevalo košenje kompletnog zelenila, kao i farbanje klupa, kanti i ograda. Jučerašnje izdanje emisije Žikina Šarenica emitovano je iz Vranja i to u krugu kompanije Alfa Plam AD. Žikina Šarenica je najgledanija emisija koja promoviše jedan grad i njegovu kulturu. Na ovaj način cela Srbija može da vidi šta zaista grad Vranje ima. Kod nas su uvek dobrodošli, izjavio je gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Sigurno će ova emisija imati veliki odjek i zainteresovaće mnoge ljude, kako u poslovnom, tako i u turističkom smislu, naglasio je Miroljub Aleksić, osnivač i vlasnik kompanije Alko Grupa. Povodom protestnog okupljanja funkcionera vranjskih opozicionih odbora na nezavršenom gradskom stadionu u Vranju, trener i šef stručnog štaba fudbalskog kluba Dinamo, Dragan Antić, rekao je da ne bi trebalo mešati sport i politiku. Opozicija se okupila jer je na osnovu ugovora potpisanog 18. novembra 2016. godine rekonstrukcija gradskog stadiona trebalo da bude završena krajem avgusta tekuće godine, a taj rok je istekao. Antić je podsjetio da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jasno i glasno dao do znanja da će Vranje da dobije najmoderniji stadion u vrednosti blizu 10 miliona evra. Moguće padavine od 20 mm po kvadratnom metru, lokalno i više. Vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 16 do 20, a najviša dnevna od 26 do 29 stepeni Celzijusovih.